Vlada Srbije nastavit će pomagati srpske povratnike u federaciji kroz projekte u cilju ekonomskog osnaživanja. Nakon pomoći stočarima i mljekarima, direktor Kancelarije za javnu i kulturnu diplomatiju Srbije, Arno Gujon, posjetio je drvari i domaćinstva kojima je u prethodnom periodu isporučena pomoć. Udruženje stočara i ovčara, zahvaljujući Srbiji, Kancelariji za javnu i kulturnu diplomatiju, dobilo je više od 80 ovaca koje su podijeljene porodicama koje teško žive na području drvara. Faktički ne postojimo za federaciju. Da nije pomoć iz Republike Srbije i Republike Srpske, ne bi mogli ni opstati ovdje na ovim prostorima. Pomoć su dobili mljekari u iznosu većem od 40.000 maraka. Cilj je kupiti nova grla za male proizvođače mlijeka koji godišnje velikim kompanijama isporuče više od 75.000 litara mlijeka. Značajno u cilju povećanja proizvodnje, pošto je vrlo cijena niska mlijeka, Radi toga važno da povećamo proizvodnju da bi više novca zaradili. U okviru samoodrživih projekata za povratnike u iznosu od 80.000 evra, tadašnja uprava za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu obezbijedila je sredstva za steone junice u opštini Bosanski Petrovac, mehanizaciju u Posavini i pčelarsku opremu u Grahovu. Mi smo preko, evo tada moje bivše funkcije uprave za saradnju s dijasporom i Srbima u regionu, hteli da damo taj doprinos i da prvi put naša mala institucija doprinosi ovom velikom projektu Republike Srbije i Republike Srpske, da se Srbi gde god da žive se ne zaborave, da brinemo o njima, da im pokažemo solidarnost, poštovanje. Srbija je do sada kroz brojne aktivnosti realizovala projekte na području opštine Drvar u vrijednosti veće od 8 miliona maraka. Za ovu godinu izdvojeno je 50.000 evra za ekonomsko osnaživanje poljoprivrednih proizvođača na području Drvara. Današnja posjeta ima za cilj da obiđemo ono što smo do sad uradili, ali isto tako da napravimo dogovor za saradnju u budućem periodu. Kako Drvaru i Drvarčanima, svaka posjeta predstavnika Republike Srbije, pogotovo velikog dobrotvora našeg prijatelja Arna Gujona, je od izuzetnog značaja i zaista nam svima daje vjetar u leđa i da nastavimo da radimo na osnaživanju srpskog povratničkog stanovništva na području federacije. Za posebne zasluge i podršku srpskom povratničkom stanovništvu u federaciji Gujonu je uručen grb Drvara.